22-godišnji Stefan Subotić iz Belegiša trenutno se leči u Nemačkoj od limfoblastične leukemije, veoma uporne bolesti koja se vraća. Do početka decembra Stefanu je potrebno još 110.000 evra za transplantaciju koštane srži. Za Stefanovo zdravlje i život novac će prikupljati i stanovnici Podunavlja. Na Kablaru, ispred Disa, u subotu od 9 do 12 časova bit će organizovan bazar za Stefana. Odlučili smo da i mi probamo da organizujemo jedan bazar i eto, stvarno je veliki odaziv ljudi i nadam se da će to sve biti kako treba i da ćemo stvarno pomoći Stefanu. Moram da napomenem da nam dosta pomaže i naša osnovna škola, Vera Miščević, Vrtić, da su se javile dosta privatnih kompanija koji su isto radi da nam pomognu i ovim putem im se stvarno zahvaljujem. Udruženje građana Tata Mate organizuju u subotu online koncert za Stefana i Olivera od 19 časova. Potrebno je da pošaljete humanitarni SMS i dobit ćete link ulaznicu za koncert. Željko Ivović i Dušan Zdravković, oni su obojica profesori u školi za muzičke talente u Ćupriji, će u subotu napraviti jedan mali koncert. I prihod ide naravno za lečenje Stefana Subotića, ali i malog Olivera. Još jednom pozivamo sve pojedince, organizacije, stranke, udruženja, sportiste da se dodatno angažuju u prikupljanju novca za Stefana. Najjednostavniji način na koji možete pomoći Stefanu je da pošaljete SMS poruku sadržine 360 na 3030. Cena poruke je 200 dinara.